Zamenik ministra unutrašnjih poslova Turske Ismail Katakli izjavio je da ta zemlja nije umešana u incident u kojem je Grčka pronašla 92 ilegalna migranta u blizini svoje severne granice sa Turskom. Pošto niste mogli da pronađete ni jedan slučaj kršenja ljudskih prava od strane Turske, samo pokušavate da razotkrijete sliku sopstvene okrutnosti kao da je Turska to učinila, objavio je Katakli na Twitteru, odgovarajući na tweet grčkog ministra za migracije. Katakli je također pozvao Grčku da prestane sa manipulacijom i nepoštenjem. Ministarstvo civilne zaštite Grčke saopštilo je juče da su policijski službenici Grčke obalske straže u saradnji sa pripadnicima Frontexa spasili 92 migranta sa obale reke Evros na severoistočnoj granici sa Turskom. Kako je naveo Katimerini, migranti su rekli grčkim policajcima da su ih turske vlasti prevezle do reke Evros u tri vozila, a potom su ih ukrcali u plastične čamce kako bi prešli na grčku stranu. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva civilne zaštite, migranti su pronađeni bez odeće i opreme i dodaje da Turska nastavlja otvoreno da koristi migrante kao sredstvo za kršenje ljudskih prava i za kršenje međunarodnog prava. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.